Naučnici su prvi put napravili ljudske embrione ranog stadijuma pomoću DNK uzete iz ćelija kože. Ova tehnika mogla bi da pruži rešenje za neplodnost, čak i da omogući istopolnim parovima da imaju dete genetski srodno s oba roditelja. Kako su naučnici ovo uspeli? Jedro je deo ćelije u kojem se nalazi DNK, genetski kod sa instrukcijama neophodnim za izgradnju ljudskog tela. Istraživači sa Univerziteta za zdravlje i nauku u Oregonu izdvojili su jedro iz ćelije kože i ubacili ga u jajnu ćeliju iz koje je prethodno uklonjen DNK. Ali javio se jedan problem. Normalne jajne ćelije imaju samo 23 hromozoma, dok je modifikovana imala 46. Tu na scenu stupa mitomejoza, izraz koji su skovali naučnici za proces u kome jajna ćelija odbacuje polovinu hromozoma spremajući se za oplodnju spermatozoidom. Ovako su istraživači stvorili 82 funkcionalne jajne ćelije koje su zatim oplođene. Deo njih razvio se u embrione u ranoj fazi, ali nijedan nije prošao 6. dan razvoja. Ova tehnika nije savršena. Stopa uspeha je loša, oko 9%, i potrebno je još mnogo istraživanja. Postavljaju se i pitanja kako će ovaj metod biti regulisan, ali stručnjaci kažu da se radi o impresivnom pomaku i velikom koraku ka tome da više ljudi ima biološku decu.